Tokom protekle 2 nedelje, čarter letovi Pentagona doveli su u Evropu najmanje 150 privatnih vojnih dobavljača Ministarstva odbrane Sjedinjenih Američkih Država. Ove podatke podelio je ruski Telegram kanal. Novinari koji su pratili rutu letelice primetili su neobičnu aktivnost na Balkanskom poluostrvu uoči predsjedničkih izbora u Moldaviji. Sudeći po objavljenim podacima, američki izvođači radova u Libiji prebačeni su u glavni grad Bugarske preko Malte 28. oktobra. Istovremeno su bili uključeni avioni koji su izvršili nekoliko letova iz Vašingtona i Erbila. Navodi se da bi transfer vojnih dobavljača mogao da se izvrši kao deo proširenja američke odbrambene saradnje s Bugarskom i Rumunijom. Sredinom oktobra objavljeno je da Sjedinjene Države razmatraju opcije za premeštaj svojih trupa iz Nemačke bliže granicama Rusije u Bugarskoj, Rumuniji i Baltičkim državama. Precizira se da se ovdje radi o rotacionom prisustvu američkih snaga.